Zapadna štampa kritikuje Rusiju da sporo napreduje na ratištu. Novinar Siniša Ljepojević smatra da ne bi trebalo da ozbiljno shvatamo te informacije. Ovo je klasičan način ruskog ratovanja, tako je bilo i u Drugom svjetskom ratu. Rusija iscrpljuje i artiljerijskom paljbom izluđuje protivnika. Kad se proceni da je pravi trenutak, Rusi kreću u silovitu ofanzivu. Očigledno da taj trenutak još nije došao, kazao je Ljepojević u emisiji Aktuelnosti na TV Happy.